Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja je u završnoj fazi implementacije IPAR-like poziva. Upravo iz ovog razloga danas smo organizovali i okupili predstavnike svih finansijskih institucija u Crnoj Gori koji su ključan faktor za uspješnu implementaciju IPAR-like projekta, odnosno pružanje bespovratne pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima. Jedan od osnovnih ciljeva ove radionice je bio da se naše finansijske institucije upoznaju sa planovima koje ministarstvo realizuje u vidu pružanja bespovratne pomoći našim poljoprivrednim proizvođačima. Veoma mi je drago da smo imali velik odziv i veoma dobar i solidan pristup naših finansijskih institucija kao ovoj grani, jer bez njih projekti kao što su IPAR-like i budući IPAR će biti veoma teško realizovani. Kroz ovu radionicu uspjeli smo da olakšamo našim finansijskim institucijama put do poljoprivrednih proizvođača u smislu razmjene iskustava, razmjene informacija i ovim putem smatram da smo uspjeli da nađemo neku vrstu zajedničkog jezika za buduće planove, odnosno buduću podršku poljoprivrednim proizvođačima kroz Ministarstvo poljoprivrede kao i kroz finansijske institucije.